U Republici Srbiji se organizovani skrining raka dojke, raka grlića materice sprovodi na, da kažem, prvo kao pilot projekat, a potom i organizovano u 18 opština u Srbiji. I od 2014. godine u organizovani skrining karcinoma grlića materice uključen je i Dom zdravlja Pirot. Prvi pregledi preko putem organizovanog skrininga počeli su u februaru 2014. i u tom periodu do kraja godine, do decembra, pozvano je oko 4700 žena. Od tog broja odazvalo se skoro 50%, 2260 žena, i u vezi tih žena koje su se odazvale, s obzirom da je Dom zdravlja planirao 3400 žena, kada se izračuna u procentima, to je skoro 70% obuhvata. S obzirom da je preporuka takva da 75% planiranih žena je izuzetno dobar obuhvat, i mi možemo biti zadovoljni početkom rada organizovanog skrininga na ovaj području naše opštine. Rezultati su zadivljujući, odnosno putem tog pregleda preventivnog Papa Nikolau testa mi smo otkrili, morat ću da ponavljam sad ove podatke, mi smo imali 98 žena sa pozitivnim nalazom, odnosno 2,5% Papa Nikolau pozitivan test, ostalih 97,5% su bile žene sa dobrim nalazom. Znači, sami vidimo da je jako mali procenat žena sa negativnim, sa lošim nalazom, a dalje dijagnostičke procedure sprovedene su kod 23 žena, to su kolposkopije, biopsije, i tim putem kod 14 žena dokazane su prekancerozne te početne promene težeg stepena, dve prekancerozne promene lakše stepena i otkrivena su dva karcinoma, dva raka grlića materice, što je izuzetno značajno ako uzmemo u obzir da je u prošloj 2014. godini sa područja opštine Pirot otkriveno 4 karcinoma raka dojke. Ono što je jako značajno da su žene koje su otkrivene i putem skrininga i putem tih preventivnih redovnih pregleda mlađe životne dobi, čak životne dobi ispod 30 godina. Tako da opet, pored ovog organizovanog skrininga, da se žene odazovu na poziv, da dođu na preventivni papa test, jako je važno i redovan odlazak kod ginekologa na preventivne preglede. Upravo organizovani skrining je tako organizovan da se svaka žena poziva na 3 godine, i generacije koje su u prošloj godini bile su od uzrasta 25 do 64 godina, godišta 62, 65, znači svako treće sad će biti za po generaciju, znači uzima se spisak sa biračkih spiskova, žene se pozivaju, i bilo bi, da kažem, bolje da u ovoj godini imamo još veći obuhvat. Nama je značajno žene koje su u gradu i rade, svakako i dođu češće i kod ginekologa. Jako nam je važno da pokrijemo i seoske žene koje žive na selu i koje ne mogu često da dođu kod lekara, znači taj poziv je i obaveza, ali i potreba da provere svoje zdravlje, odnosno da na vreme i rano otkriju ako imaju neko prekancerozno problem.